Najbolji odbojkaši Evrope rođeni 2007. godine i mlađi nadmetaće se na šampionatu starog kontinenta, čiji će domaćin biti Podgorica od 19. do 30. jula. Crnogoru očekuje debi na velikom takmičenju u ovoj uzrasnoj kategoriji, na startu meč sa šampionima Slovencima, a u grupi su još Grčka, Austrija, Estonija, Belgija, Bugarska i Turska. Prvi put nadmetaće se 16 reprezentacije koje će biti raspoređene u dvije grupe, iz kojih će po dvije najbolje igrati u polufinalu. Ono što je nama vrlo važno jeste da takmičenje i jeste podijeljeno ovako u dvije grupe po osam, gdje će stvarno biti dosta utakmica. I možda je negdje to da ključna stvar za ovu mladu ekipu, jer ćemo stvarno odigrati dosta utakmica. Pred Odbojkaškim savezom najveći izazov do sada, ali potvrda dobrog rada nakon organizacije šampionata za odbojkašice, također do 17 godina, prije 3 godine. Ovo je još jedno priznanje Odbojkaškom savezu Crne Gore od strane Evropske odbojkaške konfederacije za dosadašnji rad, na čemu smo im veoma zahvalni našoj, naravno, odbojkaškoj evropskoj instituciji. Sve utakmice Crna Gora igraće u sportskoj dvorani kompleksa Verde sve od 20 sati, a i dvorana Univerziteta Crne Gore domaćine predstojećeg šampionata.